U Pirotu je danas nastavljena imunizacija kineskom Sinopharm vakcinom. Predviđena je vakcinacija prvom dozom i revakcinacija oko hiljadu ljudi koji imaju zakazan termin. Već sutra angažovali smo volontere preko call centra koji će pozivati negde oko 450 ljudi koji su se prijavili i posle nekoliko puta Ovaj, zvanja i obaveštenja tih ljudi da dođu na svoju vakcinaciju u zakazanim terminima nisu došli, pa ćemo ponovo te ljude ovaj, da pozovemo, vidit ćemo kakav će, će odziv ovih ljudi koji se nisu odazvali ovaj, na, na svoje zakazane termine da bude, napravit ćemo ovaj, da vidimo koliko će doza vakcine vakcina da, da ostanu i onda eventualno mož, možda ćemo već u četvrtak da zakažemo možda i vakcinaciju bez zakazanog termina u zavisnosti koliko nam vakcina ovaj, ostane. Posle praznika nastavlja se imunizacija u selima, kaže Ranđelović i dodaje. Ima negde oko 500 njih koji su zainteresovani da prime ovaj sinoformovu vakcinu. Velika, veliki je pritisak na nas, ljudi su nestrpljivi i već smo danas dali ovaj, te spiskove koordinatorki, odnosno dom, Domu zdravlja i koordinatorki doktor, doktorki Marini, koja će ovaj, zajedno sa svojim timom da, pol, da napravi dinamiku vakcinisanja tih ljudi. Da li će biti i vakcinacije za vreme praznika znači se najkasnije u četvrtak. Dodaje da se posle praznika očekuju nove doze kineske, ali i vakcina drugih proizvođača.